Prava je rijetkost da se tri brata bave istim sportom, a da su uz to talentovani i za muziku. Upravo to je slučaj sa mlađanim članovima kluba brazilske džiu-džice Mata Leao. Gledamo priču kolege Nebojše Kuburovića. Braća Ilin se nekoliko godina bave ovim borilačkim sportom i postižu zapažene rezultate. Devetogodišnji Boris je za sada nepobjediv, jer je na 12 takmičenja osvojio isto toliko zlatnih odličija. Uz to je i daroviti pijanista. Neobičan i interesantan spoj, rekli bismo. Opredijelio sam se za ovaj sport zato što volim borilačke veštine. I uspjehe koje sam za sada ostvario su Sarajevo, Tuzla, Skoplje, Beograd, Kula. Dobro, to su sve bili neki turniri, osvajao si medalje, ja? Da. Koje, i zlate ili bilo koje zlate? Da, sve su zlatne. Sviram klavir. Opredijelio sam se za klavir zato što obožavam zvuke klavira i... Od kad sviraš? Sviram, evo već jedno 5 godina. Si bio na nekim smotrama? Da. I sad treba da bude jedno takmičenje s klavira također. I iz brazilske džiu-džice će biti mnoga razna takmičenja. Kako uspijevaš to da uskladiš oboje? Uspijevam tako što sve organizujem vrijeme. Za brazilsku džiu-džicu, za klavir, za školu i tako dalje. Borisov brat, 8-godišnji Petar, također bilježi uspjehe u brazilskoj džiu-džici. Pritom je i violinista već 4 godine. Počeo sam da treniram zato što mi se svidio sport i roditelji su mi rekli da ću jednom da ide na takmičenje i da dobijem medalje. I jesi li uspio u tome? Jesam. Što si osvojio dosta? Koliko medalja iđe? 5 medalja zlatnih. U Beogradu, u Montenegru i... Tuzli, Sarajevo. Da. Sviram violinu zato što mi se sviđa i lijepo zvuči. Kad si počeo? Počeo sam pre 4 godine. Je li tu bilo nekih nastupa interesantnih? Jeste, 4. Stopama braće krenuo je i 6-godišnji Oleg, koji također uspijeva da ispuni sve sportske, ali i obaveze prema muzičkom školovanju. Redovno obrazovanje se podrazumijeva. Ja sam odlučio da se... U taj sport, zato volim borilačke vještine i zato što mi se sviđa. Osvojio si koliko medalja do sada? Osvojio sam 3 medalje. Koliko zlatnih? 2 zlatne i 1 srebrnu. Bravo, gdje je to bilo? U kojim mjestima? To je bilo u Sarajevu. U Sutomoru i još jednom u Sarajevu. Bravo. Koliko čujem, i ti se baviš muzikom, koji instrument sviraš i dopada li ti se to? Ja sviram klavir, meni se bas sviđa. Koliko već dugo sviraš klavir? Ove godine sam počeo da sviram klavir. Braća Ilin se kao sportisti razvijaju pod nadzorom iskusnog trenera koji je zadovoljan njihovim zalaganjem i rezultatima, ali i oprezan. Nada se i vjeruje da će talentovani džetići nastaviti sa uspjesima na svim poljima. Veoma smo zadovoljni, oni pokazuju veliki potencijal za sada. Bitno je samo da budu uporni, jer naravno taj dječji rezultat je dobar pokazatelj, a može da bude i vark. Da rano zavara dijete, da odustane rano ili tako nešto. Naš cilj je da se to nastavi i u starijim uzrastima, da to budu kvalitetni takmičari koji će sutra predstavljati državu na velikim takmičenjima. Braća Ilin vrlo daroviti klinci, posvećeni sasvim brazilskoj džiu-džici. Uspješni su oni isto u muzici. To su naši pravi mladi umjetnici. Inače, članovi kluba brazilske džiu-džice Mata Leao su na posljednja 2 takmičenja u Sarajevu i Tuzli osvojili čak 20 medalja.